još jedan ajet, ja imam u zadu, u njavu na sud, tamo se kaže ljudi koji su vjeri, oni su kao bedeni čvrsti, ali ovo Mersus jedan profesor iz Sarajeva domaćao, Mersus znači ovo na stopinu, i u današnjoj nauci kad se radi nešto o vojnim i drugim otrovima, nije nauka, kaže do sada, našla nešto savremenije i efikasnije ako treba zaštiti čovjeka protiv svih vrsta otrova. Ovi nekoliko stvari samo sam htio da našu pažnju zaključavamo. Kad kaže Allah Želešanu u Kur'anu, eti Allah, uporavajte sa Allahom, eti u Rasul, Boži poslanik u Aurelijan i Vinku i vaši predpostavljeni izabran. Pejte na zrak u Fišeki, a ako se u nečemu ne slažete, tvoj rutu i na Allah i Rasul. Vratite se Allahom i poslanom. I ovdje onaj ajet što ovaj ajet komentira kaže, teško onom ko ostali pa se ne vrati, Allahom i poslanik, poslanik je po zemljom, a njegov život ostalo trebamo ga poručiti. A šta? A Kur'an Allah je živ i za sva vremena postoje rješenja, samo treba da ih tražiš sa srca i da znaš i da pitaš onoga koji zna. Jer, kaže ovaj narod, da nije rekao, da Allah nije ostavio, da u Kur'an ima rješenje za sve, ne bi rekao vratite se Kur'an, nego bi rekao tražite ga sam. Draga moja braća, evo dolazi Ramazan. I kako rekao, vi ćete vidjeti kroz sve Božje ibadete, kroz sve ono što Allah propisao, da samo čovjeka Allah spašava, da ga navodi. Kad rekao smo da ima voda, mora da ima žeć. Sad ćemo mi na tu Boga išava. Ne hoće, ono kod nas kažu čajnuci, to vam dođe u kutske riječi. Uč, aj, tri mjesece, dva, pred Ramazan i jedan. Kod nas je to polako, vremeni se zaboravio turski i onda su rekli čajnuci. Uč je tri, aj, mjeseca. Dva priprema, oni dobri muslimani kad su bili, dok su se pripremali stvarno za Ramazan i jedan propisan. Ovo nije naređeno, nego kao dobrovoljni post onaj ko može i komu neće štetiti zdravlje i njegove poslovanje. Dakle, za kraj, draga moja braća, u jednoj knjizi koju piše na Arabi Sarajeva u Sursu da su u Lahu, jedna rečenica ima jako interesantno, da ga je profesor u Siriji na fakultetu ukorio, jesi ti musliman? Kaže, jesam. Dakle, si kaže, Isus je. Pa čekaj, jesi li ti još u vezi sa Allahom poslaniku? Kaže, kako da nisam? Kaže, ja tebe ovoliko se dužimo, nisam još čuo jedno da kažeš, Allahom sami rama pomeni ga, ja ne. Kaže, ja te reću, čitav dan, u klupi, u ulici, u kuhini, nisam te nikako čuo da tako vas kažeš, Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Jer je na početku ste moj govor čuli da kaže onaj mali babo, zašto se poslani stalno spominje uz Allahu Akbar? Zašto se najviše on spominje? I tako. Zato, kad je Allah već dao, a ne samo braću, kad će Allah postao svog velika da našu dušu uzme, imamo veliku šansu da činimo šta, kako kakva za dobro. Vallahi ću se žaliti Allahu na vas na kijametskom danu ako mi ne budete poručivali, preporučivali dobro i zabranjivali zlo. Vlada svih muslimana, čovjek koji je prvi dobio povesti, povesti za Božjeg poslanika da se zove Emiru Mu'minin. Vallahi ću se žaliti na vas Allahu ako mi ne budete naređivali dobro i sprečavali i ukazali ako čini zlo. Volim dragog Allaha da mene i vas učesti, da nas se svima smiluje. Danas nam puti na pravi put. Kako kaže jedan narod iz Sarajeva, ovo što ti nas je radno do stakim, nemojte, kaže, ostati samo tu. Uputi me ja, neko kaže, uputi me i vodi me. Jer Allah može da te uputi da to zavi, gdje ti ideš sam. Uputi me i vodi me ja na tu pravi putom do zadnjeg dana, za koji je Allah poslanik molio, Allahu daj da mi je zadnji dan najbolji. A šta znači to? Da umrem u dinu, jer kako rekao, dijete kad se rodi, potrebamo je neko da ruka da ga okupa i podigne, kad bolujemo i umiremo, šta sad? Neka je koji, kralj ili portir, opet mu treba ruka da ga prihvati, spusti i pomogne i tako dalje. E sada, razlika je kad se rodimo, ništa na sebe nemamo da piše, kasnije ćemo nešto od roditelja, a sada kad umiremo, draga moja braćo, šta imamo? Imamo naše riječi i naša djela i nešto od imovine. Za sve to treba polagati i ako čitate knjigu šta su rekli velikani Božjeg poslanika, dok su se zvali velikanima pred smrt, ja sam zasad poslanika, ali se na to se razvedio. Uzeo sam, evo, već malo duljim, uzeo sam izreku Hafize Rešida, zlatu, zlatu dom. On je kako zamolio Hafize kad budu iskopan grob, da u grob siđu da mu proču hatu. Ne bi li zemlja poprimila malo bereketa Kur'ana kad mu dođu zvalđije, pitati ga da lakše položi istu. Ela ina sana gela wa gela niza ila Allah ila ilahi kadi ala kama qala Allah tabarak wa taala wa ila kulli al-quran fasabiuna wa zkura rabbakum a'udhu billahi min shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiyyi alladhina amanu sallallahu alaihi wa sallam Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim
Само ще трябва да си имате конкретно отношение. Кадария, Козалашники, Ова, Дето, Преко, Илена, Станица, като говори о избори на тема следваща. Пират Иван е као светът на суда. Između dvojice ljudi ne smiješ nikomu ni ružiti jer Allah je stvorio stvarac i naše je samo da ukažemo na dobro. Između dvojice će birat onoga koji više dobro mora učiniti za sebe i za nama. Budeš li nam i, ili drugačije uradio, snosit ćeš odgovornost za sve onoliko vremena što ona čovjek koji se izabro uradi. Dakle, kao stručan. S obzirom da smo mi tu, nadam se da pozvali ukopan, nije izabran, ali ima nije ukopan, pošto. Stajao je pre, tamo gdje će biti ukopan, pošto se poslanic ukopao i tamo je umru. Stajao je tamo me, sve da nije ukopan. Ja govorim, ali ovo ne pogriješi. Dakle, u 136. ajetu sure Nisa ima ta ajet koji je stavljen na Harvard u Americi iznad pravnog fakulteta i onaj koji je rekao da se stavi kaže